Ako nema, ja predlažem da se u paketu izjasnimo s ove tri odluke, dakle proširenje u 19 lige na 16, formiranje Superkupa, druga odluka, i treća odluka, dakle smanjenje u lige sa 12 na 10, kao i liga u 15 u 17 sa 12 na 10, uz ova tri obavezujuća, dakle, naglašavam obavezujuća zaključka koja spuštamo na entitetske saveze, a prije svega na Nogometni savez federacije, da ispoštuje i da sprovede ove odluke koje ćemo mi danas u formi zaključka donijeti. Da li se možemo izjasniti ko je za? Ima neko protiv? Suzdržan? Nema niko, konstantujem jednoglasno hvala i želim da napomenem da smo ovim još jednom pokazali jedinstvo fudbala ovdje u BiH i da smo sigurno i pored raznoraznih skinova koje se moglo bi dana čuti, pokazali da mi svi fudbal ovdje posmatramo jedinstveno i da želimo razvoj fudbala ovdje u BiH na što bolji i što veći i što kvalitetniji način.